Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Prema posljednjem preseku u Srbiji je za 24 sata od COVID-19 preminulo 17 osoba. Potvrđena su 3822 nova slučaja zaraze koronavirusom. Broj obolelih od koronavirusa u Srbiji se ne smiruje. U Beogradu je dalje najkritičnije. Treći talas ubrzano puni bolnice, zato su u COVID sistemu ponovo Institut za medicinu rada i Institut za reumatologiju i prvi put i deo bolnice Sveti Sava. Prvi COVID pacijenti primljeni su i u bolnicu za plućne bolesti u Sokobanji, koja je od juče ponovo u COVID sistemu. Krizni štab je oprezan u saopštavanju novih mera za suzbijanje epidemije u traženju ravnoteže između zaštite zdravlja i ekonomije, uz obezbeđivanje poštovanja mera koje su već na snazi. Epidemijska situacija u Srbiji sve složenija i odluka o uvođenju novih mera biće ubrzo doneta. Lekari poručuju građanima samo jedno, pridržavajmo se mera. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije i porasta broja zaraženih virusom korona, sve više gradova i opština u Srbiji proglašava vanrednu situaciju, a samo u jednom danu to je učinilo 5 opština. Vanredna situacija u petak je proglašena u Rumi, Irigu, Malom Zvorniku, Bogatiću i Paraćinu, a dan ranije u Ljuboviji i Krupnju. Svetski dan dijabetesa se širom sveta obeležava 14. novembra, na dan kada je rođen Frederick Banting, naučnik koji je sa Charlesom Bestom 1922. godine otkrio insulin i time spasio život milionima ljudi. Ove godine Svetski dan dijabetesa je posvećen medicinskim sestrama i njihovoj značajnoj ulozi u pružanju podrške obolelima od dijabetesa. Dijabetes predstavlja savremenu bolest današnjice i ukoliko se ne otkrije na vreme, može dovesti do veoma teških zdravstvenih komplikacija koje na kraju mogu da se završe i smrtnim ishodom. Izražena žeđ, učestalo mokrenje, zamagljen vid, gubitak telesne mase uprkos povećenom apetitu, malaksalost i brzo zamaranje, neki su od najčešćih simptoma koji ukazuju upravo na dijabetes. Zbog slabe informisanosti, zanemarivanja simptoma i kasnog odlaska kod lekara, već duži niz godina broj obolelih raste iz dana u dan i dijabetes poprima razmere globalne pandemije. To je hronična bolest, jel? Da, tako da i vrlo je opasna ako se ne pridržava čovjek. Pa imala je moja mama, znači ona je bila teži oblik dijabetesa. Jedna vrsta je nasledna, druga dovodi od ishrane potiče. Znam da je to šećerna bolest i to je to. Dijabetološki savez Srbije jedina je organizacija pacijenata sa dijabetesom u našoj zemlji koja je priznata od strane Međunarodne dijabetes federacije i ima ulogu da svoje aktivnosti o edukaciji o bolesti kod dijabetesa velikim delom sprovodi kroz svojih 12 lokalnih udruženja. Ono što naravno radimo na edukaciji i prevenciji celokupnog stanovništva, edukujemo ljude koji imaju dijabetes kroz mnogobrojne aktivnosti koje u toku jedne godine sprovede Dijabetološki savez Srbije. Naravno ove godine zbog koronavirusa smo malo onemogućeni da ih uživo sprovodimo, ali smo sve to negde prilagodili da bude dostupno online i da ljudima koji žive sa dijabetesom u Srbiji apsolutno ne nedostaju informacije i da imaju uvek i u svakom trenutku kome da se obrate. Od početka same pandemije koronavirusa više puta se čulo i u medijima koliko zaista osobe sa dijabetesom moraju da vode računa, pogotovo preventivno, da budu u jednoj takozvanoj samoizolaciji, da se ne izlažu previše, da ne budu u riziku da eventualno bole od koronavirusa. Danas se u svijetu sa ovom bolešću bori približno oko 463 miliona ljudi. Međunarodna federacija za dijabetes procenjuje da će do 2045. godine ovaj broj biti preko 700 miliona. U našoj zemlji ima oko 10% obolelih od ukupnog broja populacije. Svjetski dan borbe protiv dijabetesa obeležava se svakog 14. novembra, a tema ove godine je značaj medicinskih sestara u dijabetesu. Zbog elektromontažnih radova 16. novembra elektrodistribucija najavljuje isključenje struje u Staroj Pazovi. U vremenu od 10 do 10.30 bez struje će biti potrošači u ulici Zmajovinoj od ulice Braće Barnak do ulice Branka Radičevića.
Stefan Subotić iz Belegiša je na lečenju u Nemačkoj i trenutno prima terapiju koja daje rezultate. Pred njim su pripreme za transplantaciju koštane srži. 27. novembra treba da krene sa zračenjem, a već 8. decembra bila bi obavljena transplantacija. U proteklih nekoliko dana brojnim akcijama i donacijama za Stefanovo ozdravljenje prikupljeno je oko 80.000 evra. Ostalo je dve nedelje za još 83.000 evra. Pomozite Stefanu, pošaljite SMS sadržine 360 na 3030. Za Stefana u nedelju 15. novembra na platou ispred Disa u naselju Banovci Dunav Kulturno-umetničko društvo Izbor iz Starih Banovaca organizuje humanitarnu probu i koncert na otvorenom od 11 do 13 časova. Derbi utakmica 17. kola Srpske lige Vojvodina biće odigrana u Staroj Pazovi u nedelju kada će fudbaleri Jedinstva ugostiti ekipu Dunava iz Starih Banovaca. Fudbaleri Omladinca će svoju utakmicu odigrati u Bačkoj Palanci protiv ekipe OFK Starog Grada. Odbojkaši Jedinstva u 7. kolu Prve lige Srbije na svom terenu ugostiće ekipu Dubočice iz Leskovca. Odbojkašice Jedinstva i dalje su na prinudnoj pauzi jer se potvrdilo da je par igračica pozitivno na koronavirus. U nedelju ujutru mestimično magla, u toku dana malo do umereno oblačno i suvo, vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 1 do 6, a maksimalna dnevna od 10 do 15 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naše sadržaje.